U selo Kavga Golema jedna je od 11 muzičkih numera koje se nalaze na CD-u mešovite grupe pevača Kulturno-umetničkog društva Abrašević. Ovu grupu koja je imala misiju da sačuva muzičku Kako tradiciju se kod ja Srba osnovao je profesor Dragan Mijanović u Valjevu daleke dobitio 1969. godine. sportske ove Ovaj ansambl ovaj učestvovao je i u raznim kulturnim manifestacijama i sportske pozorišnim predstavama. Promocija kompakt diska mešovite grupe pevača održana je u klubu Abrašević. pesme koje su prisutne na ovom prvom CD-u su, verujem, dobro odabrane, ali siguran sam i znam da ima još tih pesama koje mogu da nastave u ciklusu, da bi posebno u ovom današnjem vremenu navale i navalice, šund muzike, narodna, izvorna, folklorna, nacionalna, tradicionalna srpska pesma je nekako ne u drugom, već u nekom petom, šestom ili desetom planu. Na ovom disku nalazi se i kompozicija Raduj se Zoro, kompozitora Karaklajića koji je pre 10 godina umro i koji je bio umetnički rukovodilac ansambla u Radio Beogradu. Tako da ovaj CD u smislu nivoa izvođenja i interpretacije kako instrumentalne, tako i vokalne, je u stvari produžetak delovanja tog ansambla koji je predstavljao i nacionalni ansambl na RTB-u u to vreme. Predložio sam to grupi pevača, oni su to prihvatili. Prihvatili su jednoglasno. Onda, pitanje je bilo kako, gde, šta. Ja sa tim nisam imao nikakvog iskustva. Ja sam hteo nešto. Da zabeležimo na tom CD-u muziku koja nije eksploatisana na aktuelnim televizijskim i radio stanicama. Neka narod vidi da su i to pevali nekad naši, pa tu ima pesama koji su, na primjer, stare preko 150 godina. Ovaj eminentni Abraševićev ansambl čini 20 pevača i za 37 godina postojanja održao je više stotina koncerata.